Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Kandidat republikanske stranke Donald Trump pobedio je kandidatkinju demokratske stranke Kamalu Harris na izborima za 47. predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Republikanci su osvojili kontrolu nad Senatom, ostvarili su uspeh i u predstavničkom domu. Trump je pobedio i u Viskonsinu, čime je ostvario većinu elektorskih glasova. Viskonsin, koji ima 10 elektorskih glasova, jedna je od takozvanih kolebljivih država, a na prošlim izborima tamo je većinu dobio kandidat demokrata Joseph Biden. Svetski zvaničnici, među kojima i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, uputili su čestitke Donaldu Trumpu. Predsjednik Vučić izjavio je da očekuje dobre odnose sa SAD-om, kao i da će Trumpova pobjeda lekovito delovati na globalne prilike. Stanje troje povređenih posle pada nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu i dalje je teško. Dvoje pacijenata su u stabilnom stanju, dok je stanje trećeg nestabilno, kaže upravnik urgentnog centra Kliničkog centra Vojvodine dr. Dragan Nikolić. Istakao je da se stalno primenjuju nove terapijske, internističke i hiruške intervencije. Centar srce otvorio je telefonsku liniju za psihološku podršku. Imaju 4 puta više poziva nego obično. Zbog nasilja i uništavanja imovine na protestu u Novom Sadu, Više javno tužilaštvo iz tog grada saopštilo je da je uhapšeno 9 osoba. U saopštenju se navodi da je tokom sinoćnjeg protesta građana zbog nesreće na železničkoj stanici u Novom Sadu, u kojoj je u petak poginulo 14 ljudi, došlo do nasilja i uništavanja imovine, kao i do oštećenja samog objekta gradske kuće od strane više lica, zaštitne ograde i obližnjeg gradilišta podzemne garaže. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Ana Brnabić osudila je nasilje na protestu u Novom Sadu u utorak uveče i istakla da slike i scene nasilja ne služe na čast ni Srbiji ni našem društvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Palati Srbija sa premijerom Češke Petrom Fijalom, koji boravi u zvaničnoj poseti Srbiji. Predsjednik Vučić rekao je na zajedničkoj konferenciji za medije posle sastanka sa češkim premijerom da su razgovori bili sadržajni i konstruktivni i da veruje da će značaj razmene dve zemlje biti veći. Premijer Češke je ponovio da njegova zemlja ostaje pouzdan partner Srbiji i da joj daje čvrstu podršku na putu ka Evropskoj uniji. Srbija je sa 5.000 umrlih od raka pluća godišnje na prvom mestu po smrtnosti u Evropi, što se može promeniti pre svega najavljenim skriningom na rano otkrivanje raka pluća, ali i primenom savremene terapije u lečenju većeg broja pacijenata, rečeno je danas na konferenciji povodom meseca borbe protiv raka pluća. Srbija, kako je navedeno, zauzima 2. mesto među 10 zemalja u svetu sa 7.000 obolelih od raka pluća svake godine. Savjetnik ministra zdravlja za prevenciju Nebojša Tasić rekao je da su skrining i prevencija neraskidivo povezani. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će u Staroj Pazovi od 9 do 10.30 časova bez struje ostati sljedeće ulice: Šafarikova od broja 1 do 59 i od broja 2 do 52, Đure Domanj od broja 1 do 15 i od broja 2 do broja 28, kao i ulica Janka Čmelika od broja 1 do 47 i od broja 2 do 46. Posle 2 uzastopna poraza, odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove vratile su se u kolosek u 5. kolu Superlige Srbije, pobedivši sinoć istoimeni klub iz Užica na svom terenu maksimalnim rezultatom od 3:0. Obzirom da su Užičanke do juče bile neporažene, očekivala se borba dva jedinstva, međutim Staropazovčanke su bile dominantnije u svim segmentima igre. Pobjeda za Pazovu je došla u pravom trenutku, a strateg Jedinstva Jovo Caković izjavio je da je ovo veliki trijumf za tim koji će da im bude zamajac za naredne okršaje. Najefikasnije u domaćem sastavu bile su Anja Zubić sa 22 i Anđela Kukilo sa 14 poena. Stara Pazova naredno 6. kolo igra protiv Tenta u Obrenovcu u nedjelju 10. novembra.
Sutra ujutru hladno, u većem delu sa mrazem, a ponegde i sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano vreme. Najniža jutarnja temperatura od minus 5 do 5, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.